Misteriozno otkriće naučnika, nešto čudno šalje signale iz središta naše galaksije. Naučnici su 2020. otkrili neobičan signal koji stiže iz misterioznog, za sada nerazjašnjenog izvora u središtu naše galaksije. Prema radu objavljenom u časopisu Astrophysical Journal, signal je neobičan na više načina. Pre svega, nije jasno odakle dolazi jer naučnici nisu uspeli da otkriju njegov izvor. Osim toga, njegov intenzitet se menja na neuobičajen nepravilan način, pali se i gasi bez nekog reda. Konačno, izvor emituje relativno retke, cirkularno polarizovane radiotalase. Sve ovo zajedno pokazuje da je reč o nečemu što nikada do sada nije zabeleženo. Misteriozni Endijev objekat izvor zračenja, nazvan je Endijev objekat po Zitengu Wangu sa univerziteta u Sidneju kojem je nadimak Endi, a koji je prvi otkrio ove radiotalase. Zajedno sa svojim kolegama Wang je u 2020. neobičan signal zabeležio 6 puta uz pomoć radioteleskopa Australian Square Kilometre Array Pathfinder. Nakon toga isti signal uhvaćen je radioteleskopom Meerkat u Južnoafričkoj republici. Tim je otkrio da je izvor samo povremeno slao, emitovao, radiotalase u periodu od nekoliko nedelja, ali većinu vremena ih nije emitovao. Kad ih je posljednji put emitovao u februaru ove godine, nekoliko meseci nakon što je prvi put otkriven, naučnici su u njega uperili neke od najmoćnijih teleskopa koji postoje na Zemlji, a da nisu radioteleskopi, ali i dalje nisu videli ništa. Posmatrali smo sve druge moguće talasne dužine iz elektromagnetnog spektra, od infracrvenih i optičkih do rentgenskih zraka, i nismo videli ništa pa se čini da to zračenje nije u skladu s bilo kakvom zvezdom ili objektom koji razumemo, rekao je za News Scientist David Kaplan sa Univerziteta Wisconsin, Milwaukee, koji je bio član istraživačkog tima. Činjenica da izvor zračenja nije bio vidljiv ni na jednoj drugoj talasnoj dužini osim u radiopodručju isključila je nekoliko mogućih objašnjenja za ovaj izvor, uključujući standardne zvezde i magnetare, neutronske zvezde sa snažnim magnetnim poljem. Šta god da jeste Endijev objekat, karakteristika polarizacije radiotalasa koji iz njega dolaze ukazuje na to da verovatno ima vrlo jako magnetno polje.